Znači desilo se nasilje u medicinskoj ustanovi. Sve je, kaže direktor Zavoda za hitnu pomoć, počelo sat i za ponoći. Porodica maloljetnika kome je dežurna doktorka u ambulanti hitne u Nikšiću ukazivala pomoć, prvo je napala nju. 23-godišnja N je udarila ju je pesnicom u glavu, a tuča je nastavljena u hodniku kada su djevojka i 47-godišnji M nasrnuli na medicinskog tehničara. Veći sukob spriječila je policija koja navodi da je za sada njih dvoje osumnjičeno za napad. Utvrđuje se da li je još neko od njih koji su bili u društvu učestvovao u ovom događaju u kojem su oštećeni i zadobili lake tijelesne povrede. Sa svimi je upoznat tužilac u osnovnom tužilaštvu Nikšiću koji je naložio preduzimanje daljih mjera i radnji radi utvrđivanja svih okolnosti i činjenica ovog događaja, nakon čega će se izjasniti o kvalifikaciji krivičnog dijela. Nakon ukazane pomoći, dežurna ljekarka i ostatak ekipe nastavili su da rade jer posao čeka. Oni su se vratili i počeli da rade svoj posao do 7 sati dok nije stigla smjena. Ako to nije odgovoran ljekar i ako to nije neko koje je sigurno sinoć radio svoj posao odgovorno, onda ja ne znam o čemu mi pričamo jutro. Niković sa zabrinutošću upozorava da je medicinsko osoblje često meta napada. Koliko god da ih je bilo, pa i da je samo jedan izolovana, nije nego ih je bilo, pa sigurno nekih 5-6, a ovo je treći put da na ovakav način apelujemo, Owaj, mnogo je. Jeden pa je mnogo. Iz kog razloga? Zato što nekako valjda težimo da budemo civilizovano i demokratsko društvo. Dok tužilac razmatra na koji će način kvalifikovati sinoćni incident, direktor Zavoda za hitnu pomoć podsjeća da je zakonska regulativa po pitanju napada na medicinsko osoblje umeđu vremenu ublažena. U zakonu je do skoro, do skoro bilo da napad na medicinskog radnika automatski povlači za sobom kaznu zatvora. To je iz nekog razloga izbrisano i imamo uvjeravanje ministra nakon jutro telefonskog razgovora da ćemo ići sa inicijativom prema Ministarstvu pravde da se zakonska odredba vrati. Pozivajući nadležne da u najbržem roku procesuiraju odgovorne za najnoviji napad, ministar zdravlja Vojislav Šimun potvrdio je da će inicirati da se kroz zakon poštre mjere u slučajevima napada na zdravstvene radnike. Oni koji stoje na braniku zdravlja i u najhitnijim situacijama počesto rizikuju sobstveni život da pomognu ugroženima, nikako ne smiju biti izloženi zlostavljanju i napadima bilo koje vrste. Uz napomenu da je samo danas na teritoriji cijele zemlje hitna pomoć imala više od 900 intervencije i oko 200 kućnih posjeta, prvi čovjek Zavoda za hitnu pomoć naglašava da nasilje nikako nije rješenje. Određenu vrstu agresije ili nezadovoljstva ispoljavati na pravim mjestima institucionalna borba za moju grešku ako sam je napravio ona ona institucionalna mora da bude kao što danas ja apelujem da institucionalno zaštitim svakog ljekara ukoliko želimo da decenijama urušavan zdravstveni sistem osnažimo jedni drugima treba da pružimo ruku a ne pesnicu zaključuje Niković